Dobar dan. Pratite par minuta za Na portalu dan. Evropska policija Europol u saradnji sa francuskom i britanskom policijom dostavila je crnogorskim državnim organima veoma obimne materijale dobavljene dekodiranjem aplikacije Sky, koje čine veliki broj transkripta razgovora, pisanih komunikacija i fotografija, potvrđeno je danu iz više izvora. Materijali koje je Europol dostavio Crnoj Gori u kojima se našao i slučaj Medenica toliko su obimni da će trebati nekoliko mjeseci da se sve selektuje i vidi ko je šta dilovao i na koji način i ko je od političara i policijskih službenika povezan sa kriminalcima jer se radi o stotinama razgovora, poruka i diskreditujućih fotografija. U pitanju je toliko velika afera da glavni specijalni državni tužilac jednostavno mora naložiti veliki broj hapšenja i to neselektivno i bez imalo zadrške, jer je to jedini način da, nakon što nam je Europol dostavio materijale, pokažemo Evropskoj uniji da treba da budemo njen dio. Ministarstvo pravde, ljudskih i manjinskih prava danas je ponovo uputilo urgenciju Ministarstvu pravde Srbije u vezi molbe za izručenje Svetozara Marovića. Presedan je da se zahtjev za izručenje ponavlja u periodu kraćem od pola godine, posebno imajući u vidu da je molba sa urgencijama više puta obnavljana i da nije dobijen odgovor, što posebno čudi jer međunarodna saradnja u krivičnim stvarima sa Republikom Srbijom se u ostalim predmetima odvija u duhu kvalitetne, pravovremene i efikasne saradnje. Ukrajina juče saopštila da će Rusija uskoro početi novu ofanzivu ogromnih razmjera, dok Moskva pomjera fokus za uzimanje teritorije na istok, pošto su njene snage prošlog mjeseca odvraćene sa ulaza u Kijev. Prvi EU lider koji se lično sastao sa Vladimirom Putinom od početka rata, austrijski kancelar Karl Nehammer, dao je prilično mračan opis razgovora sa ruskim liderom održanog u rezidenciji nadomak Moskve. Generalno nemam optimističan utisak koji vam mogu prenijeti iz ovog razgovora sa predsjednikom Putinom, kazao je on. Ofanziva na istok Ukrajine se očigledno priprema i bit će masovnih razmjera. Rusija je upozorila Finsku i Švedsku zbog mogućeg pridruživanja NATO-u. Rusi tvrde da taj potez ne bi donio stabilnost Evropi, prenosi BBC. Portparol Kremlja Dmitrij Peskov je rekao da Savez ostaje oruđe usmjereno na konfrontaciju. Izjava dolazi nakon što su američki odbrambeni zvaničnici rekli da je invazija Rusije na Ukrajinu bila ogromna strateška greška, jer će ona vjerovatno dovesti do proširenja NATO-a. Sve vrste goriva bit će jeftinije od danas. Eurosuper 95 i Eurosuper 98 će pojeftiniti 1 cent, dok će eurodizel biti jeftiniji za 3 centa, potvrdio je danu prije nekoliko dana savjetnik za analize i ispitivanje tržišta Udruženja naftnih kompanija Crne Gore Draško Striković. Eurosuper 95 će od danas koštati 1,70 €, litar Eurosupera 98 će koštati 1,74 €, dok će litar Eurodizela biti 1,72 €.